novostima u 18.45 večeras, gledajte. Sutra obilježavanje egzodusa Srba iz zapadne Slavonije, u nedjelju pomen jasenovačkim žrtvama u Donjoj Gradini. Reakcije Srpske na presudu Mahmuljinu, nema pravde za srpske majke. Sindikat traži veće plate zbog inflacije i poskupljenja. Prijedlog da majske plate budu povećane za 10%. Protest prevoznika u Banja Luci. Od 4. maja skraćuju radno vrijeme. Sutra promjenjivo uz mogućnost slabe kiše. Temperatura do 24 stepena. Novosti televizije K3, 18.45.